Zvona hrama rođenja Presvete Bogorodice najavila su dolazak njegovog preosveštenstva, episkopa Žičkog Justina, koji je danas na bogojavljenje služio svetu arhijerejsku liturgiju u sasluženje sveštenika crkvene opštine Vrnjačka Banja. Bogojavljenje je jedan od najvećih hrišćanskih praznika. Vernici se pozdravljaju rečima Bog se javi, a odpozdravljaju sa Vaistinu se javi. Danas je praznik svetlosti koja izvire, ishodi od nezalazne svetlosti. Svetlost koju svet ne može primiti, jer Boga nikada niko nije video. Sin, njegov jedinorodni, koju naruču njegovom, on ga objavi. A danas, kada dolazi sam Gospod, kao smireni sluga. Bogojavljenje je trenutak kojim se završavaju nekršteni dani. Sveta tajna krštenja uvedena je za svako ljudsko biće. Današnji praznik podsjeća i na uvođenje Hrista u mesijansku misiju. A danas dolazi Jovanu na Jordan da ga on krsti. Iako on nema potrebe da se krsti, nema greha. Jer Jovan je krštavao u Jordanu narod judejski koji je dolazio ispovedajući grehe svoje i krštavajući se vodom. A dolazi Hristos, za koga Jovan kaže da nije dostojan remena na obući njegovoj odrešiti. Ja sam vas krstio, kaže, vodom, a ide za mnom jači od mene koji će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. I ulazi Gospod u reke Jordanske i ne zadržava se, jer kada su se krštavali, tu su ispovedali i grehe svoje. U bogojavljenskoj propovedi vladika Justin je naglasio da su ljudi danas umorni jer nema istine koja oslobađa. Zato je danas veliki praznik, zato se mi radujemo. Ne samo zbog vodice koja je vidljiva i opipljiva stvar, osvećena vodica koja se ne kvari godinama. Nije samo to. To je samo vidljivo za čitav svet, jer se danas osvećuje jestestvo voda. Osvećuje se priroda voda. Danas su sve vode svete. Jer Gospod Hristos sve reču čini. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Samo ispunjavanjem Božjih zapovesti i zadobijanjem Duha istine, čovek može da bude zaštićen na ovom svetu. Imaju nešto malo vere i malo susreta sa Bogom, a sve ostalo je obmana i prevara i laž ovoga sveta, koji sav u zlu leži. Jeste on lepo sazdan, Gospod je sve predivno sazdao. I u ovome svetu nikakve mane nema, ali je čovek svojom zloupotrebom ovaj svet promenio i mesto da se volimo, kao što Gospod Bog zapoveda, vidimo neprijateljstvo među ljudima. Ratovi, sukobi, mržnja, gde je tu ljubav, gde je tu istina? Svetoj arhijerejskoj liturgiji prisustvovali su brojni vernici. Svetost od svetosti Boga istinitog, Boga istinitog, rođeno nespojeno, jedno sušno odsustvo s toga je sve postalo, koje je nas su ljudi naša što se njace čuša mesesa i opotio se duha svetove manje vjere. Obeležavanje bogojavljenja u Staroj Vrnjačkoj crkvi upotpunili su pojci eparhije Žičke. Posle liturgije u hramu rođenja Presvete Bogorodice obavljeno je veliko svećenje vode sa pričešćem. Bogojavljenska vodica nosi se kući i čuva kao čudotvorna i sveta. Njom se kropi kuća radi osvećenja i zaštite od nečistih sila.
Pije se tokom cele godine radi isceljenja i zaštite od svih bolesti, radi oproštaja grehova i očišćenja duše i tela. Sutra je još jedan veliki praznik, Sabor Svetog Jovana Krstitelja Preteče ili Jovanjdan. Svete liturgije biće održane u obe vrnjačke crkve od 8 časova.